Pietro! Dobar biti, dobar, ne? Dobar! Vrati se! Ne dam! Vrati se! Ne dam! To je za djecu! Ne! To je za djecu! Ne! To je za djecu, ostavi to! To je za dobru djecu! Nema dobre! Za tebe nema ništa! Ima! Ništa za tebe nema! Ti si zločesnik! Ja nisam dobio! I budi dobar! Ti si bio zločest, ne možeš dobiti! Ja sam ono zločest! Ko nije dobio još? Joga, daj ruku, daj ruku! Recite mi, jeste svi dobili noćas poklone? Da! E, to mi je drago da čuti! Jeste očistili svoje čiznice? Da! Dobro! Jeste dobri! A! Da su djeca dobra! Jel jeste? Da! Ti nisi dobra! Dobri, svi! Sklana onda! Jeste nam nacrtali šta? Da! Jesi? Ostalo mi u školi! Kako to? A ne! A kako to? A pa ne! Mene ostalo u školi! Izvoli! Hvala! Super, bro! Pa! Hvala ti!